Se pausa Sirena, u topej ušla je Ivana Arsić. Također u top 5 je ušla Svetlana Čančarević, Honda. I još jedna devojka, a to je Jovana Milošević. Dve devojka, a mi tražimo druga pratilja je Ivana Arsić. Odan gdje će desno dolaziti. Lendu će uručiti Ivana Musarić, prošlogodišnja mis Beogradskog sajma automobila. I veliki aplauz za Ivanu Arsić, jedan veliki aplauz za drugu pratilju, a sada da čujemo ko je prva pratilja. Prva pratilja Beogradskog sajma automobila je Irena Laketa. Mitsubishi, najbolji veliki ispred olimpijskog komiteta, gospodin Dejan Kozer. Ovo je trebala biti prva. Pošto sam vam dužan da vam kažem, pošto neko sedmice druga pratilja dobija putovanje od Kontigija i Beogradskog sajma u vrednosti od 300 evra. Prva pratilja dobija također putovanje od Kontigija i Beogradskog sajma u vrednosti od 500 evra, a mis dobija putovanje od Kontigija i Beogradskog sajma u vrednosti od 800 evra. Sad pozvao Luku Rojevića da dodali nagradu za najlepšu devojku Beogradskog sajma automobila 2008. godine. To je Nevena Vasiljević, Citroen. Jesi vidio? Naravno, hvala i ostalim devojkama koji su učestvovali za izbor iz Mostece Beogradskog sajma automobila. Zahvaljujem se svim ostalim devojkama koji vredno i dalje rade, a još jedan veliki aplauz za drugu pratilju i mis Beogradskog sajma. Možda ih posjetioci